Fudbalski klub Šumadija ima loš start u sezoni, 5 kola bez bodova. Znali smo da je raspored težak, no da li je slika morala da bude baš takva da bez bodova i posle 5 kola budemo na samom dnu tabele? Pitaćemo Rašu Pavlovića, sportskog komentatora, sa nama u studiju ovoga jutra. Rašo, šta se dešava sa Šumadijom? Pa kriza je evidentna u taboru ekipe Šumadije iz Aranđelovca. 5 kola je odigrano u Srpskoj fudbalskoj ligi grupa Zapad, rekli ste tačno, nema ni jedan bod osvojen. Sigurno je da ima pomaka malo u igri, poslednja utakmica je pokazala da Šumadija igra bolje nego li to što je igrala u prva 4 kola. Nesretno je i poražena protiv ekipe Slobode, dugo je vodila rezultatom 1-0 pogotkom Milovanovića, u finišu prvog poluvremena jedna greška nehotična golmana Nićiforovića, lopta je pogodila u nogu centarfora gostujući tima Gajić i završila u mreži čuvara mreže ekipe Šumadije za izjednačenje od 1-1. U drugom poluvremenu Gajić je postigao i drugi gol i to je bila pobeda 2-1 ekipe Slobode. Šumadija je promenila i trenera, šta se dešava na tom polju? Pa vidjet ćemo sada, Jovica Damljanović debituje u sredu u Petrovcu na Mlavi protiv ekipe Sloge i vidjet ćemo kako će se stvari odvijati, ali bilo kako bilo, Šumadiji prestoje 3 teška utakmice u Petrovcu na Mlavi, pa potom meč protiv ekipe Budućnosti iz Valjeva u subotu u Aranđelovcu i nakon toga gostovanje u Tutinu kod ekipe Tutina. Preti opasnost da se odigra 8 kola, a da se ne osvoji ni jedan bod. Pre nego što vidimo učinak Jovice Damljanovića u sredu, šta o njemu treba da znamo? Ko je Jovica Damljanović? Dobar fudbaler koji zna svoj zanat, kao trener nije debitovao, ovo mu je debitantska uloga, bit će mu zaista teško jer treba da motiviše ekipu, igrački kadar nije baš najkvalitetniji u taboru ekipe Šumadije i bit će ovo jedna teška, možda od najtežih sezona u istoriji postojanja Šumadije iz Aranđelovca kada je u pitanju Srpska fudbalska liga grupa Zapad. To je bilo to što se tiče Šumadije. Kada je u pitanju susedni Karađorđe, šta se dešava sa Karađorđem? Pa i Karađorđe u sličnoj situaciji kao i ekipa Šumadije, od mogućih 15 imaju samo jedan osvojeni bod protiv ekipe Jasenice i Smederevske Palanke, poraz protiv ekipe OFK Aranđelovca sigurno je bolan, komšijski je to bio derbi, Aranđelovčani se nalaze u vrhu prvenstvene tabele zajedno sa ekipom Mihajlovca i vode borbu za šampionsku titulu. U sredu u Aranđelovac gostuje ekipa Đerdapa iz Golubca. Biće to dobra utakmica u kojoj Aranđelovčani imaju priliku da zabeleže novi trijumf i sa 100%-nim učinkom odu na gostovanje upravo lideru na tabeli ekipi Mihajlovca. Ta utakmica će i pokazati ko je trenutno bolja od te dve ekipe koje su najviše pokazali u dosadašnjem delu takmičarske sezone. Karađorđu prestoje teški dani, da li će biti smenjen trener Nenad Petrović ili će mu biti pružena još jedna prilika, ostaje da se vidi, stvar je to uprave kluba, ali u svakom slučaju Karađorđe iz Topole prestoji borba za opstanak kao i Šumadija iz Aranđelovca.